17 osoba uhapšeno je u Beogradu u velikoj policijskoj akciji MUP-a, BIA i tužilaštva za organizovani kriminal. Kako novosti prenose, uhapšeni su Vračarci koji su deo ekipe koju je formirao Radoje Zvicer. Uhapšeni se terete da su počinili 3 ubistva na teritoriji Beograda i 5 pokušaja ubistva. Planirali su i napade na najviše državne funkcionere Srbije, prenose beogradski mediji.